ovdje smo 58. dan, sad će dva mjeseca puna, pomaka nema nikakvi. Vlada se valjda odlučila na rovovsku bitku, da tako kažem. Međutim, mi smo naučili na rovovsku bitku, mi nećemo odustati. Šta oni planiraju, mi ne znamo, niko nam se ne obraća, izuzev što ministar preko svojih takozvanih krovnih udruženja širi dezinformacije, blati nas koji smo u kampu i svakodnevno dezinformišu javnost da je ovdje nema kampa, da se kamp diže, da je to kao sve gotovo i mi samo komuniciramo ovako preko medija. Ja poručujem vam, predsjednik Izetbegović, ovo je za njega najveća sramota kao čovjeka. Ja da sam na njegovom mjestu podio ostavku, ne doći 50. neki dan da upita ove ljude šta je to. Ključni zahtjev što njih boli je registar. Zašto im boli registar? Kraj rata 22.4.96. je savršen sa 237.000 vojnika. Podijeljeno je knjiži sa 560.000 maraka. Mi znamo šta je problem. Veliki dio ljudi koji nisu bili nikad borci, znači nisu bili nikad borci, neko im je lažno dao knjižice, certifikatima su kupili stanove, isti certifikati su ušli u fabrike, to je kriminal, krivično djelo, korupcija, da nema niđe na svijetu. Bio sam u vojnoj policiji. Ovdje, bio sam 4 godine u ratu. Ja sam neratni invalid, umjesto ratni vojni invalid. Sakrili su papire o ranjavanju, kad sam trebao da ostavim status ratnog vojnog invalida, nisam ostvario taj status.